Zašto treba podržati i zašto ja podržavam Fond za kvalitet i talente? Zato što mlade ljude moramo prepoznati i moramo im dati podršku, da oni u budućnosti mogu najviše da doprinesu i sebi, prije svega, a onda i društvu u kom žive. Profesionalizam je ono što je nama sada neophodno. I da bi se to ostvarilo, vi morate imati podršku. I ne samo podršku porodice, nego i podršku zemlje u kojoj živite. Zato je ovaj fond rijedak primjer da se na ovakav način i sa ovolikim sredstvima mladi ljudi pomažu. Ovom prilikom želim da vam čestitam i da dugo trajete i da ovaj fond i ovakve akcije ostanu za dugo u našem društvu. Svaka vam čast. A mladim ljudima poručujem da sve svoje talente moraju da valorizuju, ali oni se valorizovati mogu samo ukoliko radite. Srećno.